Nedostatak lekara specijalista zbog odlaska u druge gradove i države, ali i penziju, je problem koji posljednjih godina pogađa Prijepoljsku bolnicu, odnosno građane i građanke ovog grada kojima se tako smanjuje dostupnost zdravstvenih usluga i pregleda. Pa u bolnici Prijepolje zadnjih nekoliko godina otišlo je na 5-6 lekara koji su napustili našu ustanovu, otišli su u druge gradove. Imamo manjak lekara u prijemnoj službi, kod nas se još ne osjeća nedostatak kao što je u susjednim gradovima. Konkursi su otvoreni, sad bi moglo nekoliko lekara da radi u prijemnoj urgentnoj službi, ali trenutno nema na zavodu, pa ćemo vidjeti. Dr. Gojaković ističe da je trenutno na specijalizaciji 12 lekara i lekarki iz različitih oblasti i da se povratak nekih od njih očekuje već u narednoj godini, čime će se otvoriti specijalizacije koje u Prijepoljskoj bolnici nisu postojale godinama, ali ćemo ostati bez drugih koje ćemo čekati nekoliko godina. Među prvima će doći kožni lekar, ORL specijalista i zatim ide internista, ginekolog, dolaze pedijatri, 12 lekara je na specijalizaciji koji će doći narednih godina. Već prvi će doći već početkom marta, kožni i ORL specijalista. Specijalnosti te dve nemamo, kožnog nismo imali unazad 20 godina, ORL je otišao u penziju, tako da ćemo deo pacijenata to dovesti. Mi smo tražili za sljedeću godinu da se raspiše specijalizacija dečije hirurgije, vidjet ćemo. To je u planu, ali morat ćemo čekati naredni 5 godina da dođe specijalista. Popravljanje međuljudskih i profesionalnih odnosa bit će možda jedan od težih zadataka, smatra dr. Gojaković, koji je na mesto vršioca dužnosti direktora imenovan odlukom Vlade Srbije 20. oktobra. Bili su poremećeni međuljudski odnosi, malo se izgubilo povjerenje pacijenata u lekare, ja ću se potruditi da što više pacijenata dođe i da se pacijenti operišu što se tiče i hirurgije i ginekologije, jer je deo pacijenata išao u druge ustanove, da se opet vrati to povjerenje u nas lekare i da su malo odnosi koji su bili evidentno poremećeni, da ponovo se uspostavi ta saradnja između lekara i naravno medicinskog osoblja. Ovim aktiviranjem skenera i u budućnosti, tu su nama stotine pacijenata iz drugih gradova koji će dolaziti jer mi gravitiramo 100.000 stanovnika, više posla za nas lekare. Gledat ćemo da opremimo ORL kabinet, očni kabinet, kožni kabinet, to su hiljade pacijenata za te lekare. Nadam se da će bolnica dobro funkcionisati i da će biti ponos našem gradu. Na ovom putu uspjeha Prijepoljske bolnice stajat će nabavka nove opreme i resursa, unapređenje stručnih kapaciteta zaposlenih, ali i samostalno funkcionisanje zdravstvenog centra Prijepolje, koji za sada postoji samo na papiru.